Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na nacionalnoj konferenciji o lokalnom ekonomskom razvoju pod nazivom Šampioni lokalnog razvoja priznanju kategoriji podrška privredi dobila je opština Stara Pazova pored grada Šapca među 8 najuspešnijih gradova i opština koji su u proteklom periodu ostvarili značajne rezultate kada je u pitanju razvoj privrede i unapređenje privredne klime u svojim sredinama. Predsednik opštine Đorđo Radinović u priznanju uručio ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić u zgradi Skupštine grada Beograda. Pored toga, priznanja su dodeljene u kategorijama privlačenje investicija, servis građana, efikasna uprava i promocija turizma i kulture. A među njima su se, pored opština Stara Pazova, našli Niš, Vranje, Šabac, Mionica, Bečej, Vrnjačka Banja, Kruševac i Loznica. 50 žena, članica zanatskih udruženja iz 5 gradova u Srbiji, među kojima i Sremska Mitrovica, dobile su sertifikate o uspešno završenim obukama koje se potvrđuju veštine koje su stekle, a koje će im pomoći u obezbeđivanju radnog angažmana i plasmanu rukotvorina. Na konferenciji koja je prisustvovala i potpredsednica vlade Republike Srbije Zorana Mihajlović, govorilo se i o funkcionisanju opština po meri privrede sa gradom Pirotom, kao primjerom dobre prakse, kao i o tradiciji u službi lokalnog ekonomskog razvoja u okviru čega je kao primjer predstavljen grad Sombor. Organizator pomenute konferencije NALED uz podršku Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Razvojne agencije Srbije, Etnomreže i RTS-a. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila oko 13 časova na lokalnom putu Ruma-Pećinci, jedna osoba je poginula, potvrđeno iz policijske uprave u Sremskoj Mitrovici. Do nesreće je došlo kada su se direktno sudarila dva putnička automobila od celine udarca. Muškarac starosti oko 60 godina nastradao je na licu mesta, dok je druga osoba zadobila povrede. Srbija i Ukrajina imaju tradicionalno dobre prijateljske odnose koje žele da prodube na svim nivoima. Istakao je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić i dodao da Srbija želi da svi problemi u Ukrajini budu rešavani na miran način, uz poštovanje dogovora iz Minska. Te je predsednik Ukrajine Petro Porošenko poželeo postizanje kompromisa sa Albancima oko Kosova i Metohije. Ministri spoljnih poslova Srbije i Ukrajine Ivica Dačić i Pavle Klimkin potpisali su danas u Beogradu sporazum vlade Srbije i kabineta ministara Ukrajine o izmenama sporazuma o ukidanju viza za državljane Ukrajine. Sporazum je potpisan u okviru posete predsednika Ukrajine Petra Porošenka Srbiji u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Neto priliv po osnovu stranih direktnih investicija u Srbiju prva četiri meseca 2018. godine dostigao je 871 milion evra, što je u odnosu na isti period prošle godine rastao 12,9%. U Narodnoj banci Srbije Tanjugu je rečeno da je kao i prethodne tri godine ostvareni neto priliv u pomenutom periodu bio dovoljan za pokriće tekućeg deficita platnog bilansa. Inače, Srbija je prošle godine zabeležila neto priliv stranih direktnih investicija u iznosu od 2,4 milijarde evra. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u prvih šest meseci 2018. godine iskoristilo je blizu polovine ukupno planiranih budžetskih sredstava za infrastrukturne projekte u ovoj godini. Do juna je iskorišćeno 35,45 milijardi dinara od ukupno planirane 74,2 milijarde dinara ili 47,7% raspoloživog novca za infrastrukturne projekte koje finansira Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Od početka godine, uključujući aktuelnu građevinsku sezonu, realizacija budžetskih sredstava je za 31% veća nego u istom periodu prošle godine, ističe se u saopštenju ministarstva. Opština Stara Pazova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisala javni poziv poslodavcima za dodelu subvencija za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novo otvorenim radnim mestima u 2018. godini. U kategoriju teže zapošljivih spadaju mladi do 30 godina starosti, stariji od 50, Romi, osobe s invaliditetom, radno sposobni korisnici novčane socijalne pomoći, dugoročno nezaposleni i žrtve porodičnog nasilja. Visina subvencije iznosi 150.000 dinara po licu, odnosno 180.000 za osobe sa invaliditetom, radno sposobne korisnike novčane socijalne pomoći, mlade do 30 godina starosti, koji su imali ili imaju status deteta bez roditeljskog staranja i žrtve porodičnog nasilja. Javni poziv je otvoren od dana objavljivanja do utroška raspoloživih sredstava, a najkasnije do 30. novembra.
Elektrodistribucija najavljuje isključenja za 4. jul u Staroj Pazovi. U sredu u periodu od 10.30 do 12.30 bez struje će biti trafostanica Šafarikova, odnosno ulice Šafarikova od broja 1 do 59 i od 2 do 52, ulica Đure Domonji od 1 do 15 i 2 do 28 i ulica Janka Čmelika od broja 1 do 47 i od 2 do 46. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Sutra u većem delu dana pretežno sunčano i toplo u zapadnim, južnim i centralnim krajevima, posle podne uveče lokalni razvoj oblačnosti. Usloviće kratkotrajne pljuskove i grmljavinu. Vetar slab promenljivog pravca, sutra maksimalno u Staroj Pazovi 26 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijetno.